18. Otkrivena tajna uspjeha Sjeverne Koreje. Kupili tehnologiju SSR-a, izvor vijesti online. Prvi nagovještaj da su motori iz ukrajinske fabrike dospjeli u ruke Sjeverne Koreje stigao je u septembru kada je Kim Jong-un nagledao probu novog raketnog motora. Sjeverna Koreja postigla je uspjeh u testiranju interkontinentalnih balističkih raketa zahvaljujući kupovini vojne tehnologije bivšeg Sovjetskog saveza na crnom tržištu, najvjerovatnije iz jedne ukrajinske fabrike, navodi se u danas objavljenoj analizi Međunarodnog instituta za strateške studije i povjerljivim procjenama obavještajnih agencija. SAD-a. Sjeverna Koreja nabavila je na crnom tržištu moćne raketne motore, što joj je omogućilo da posle brojnih neuspješnih raketnih proba izvede u julu i dvije uspješne probe interkontinentalnih balističkih raketa koje mogu da doseknu kopno SAD-a, zaključak istraživanja Michaela Elemana iz Međunarodnog instituta za strateške studije, navodi New York Times. Stručnjaci koji su proučavali fotografije lidera Sjeverne Koreje Kim Jong-una kako pregleda nove raketne motore zaključili su da oni potiču iz nekadašnje sovjetske raketne flote. Ti motori bili su toliko snažni da je jedna raketa mogla da ponese 10 termonuklearnih bojevih glava između kontinenata. Američki stručnjaci vjeruju da ti raketni motori RD-250 potiču iz fabrike raketa Južmaš u ukrajinskom gradu Dnjepru, koja je tokom hladnog rata proizvodila najsmrtonosnije rakete u sovjetskom arsenalu i ostala jedan od glavnih ruskih snabdjevača raketama i posle odvajanja Ukrajine. Elemanova analiza potvrdila i ono što obavještajni zvaničnici govore među sobom već neko vrijeme, da su nove sjevernokorejske rakete zasnovane na toliko kompleksnoj tehnologiji da Sjeverna Koreja nije mogla da ostvari veliki napredak za tako kratko vrijeme, osim ako nije bila u mogućnosti da kupi dizajn, hardver i ekspertizu na crnom tržištu. Američki stručnjaci navode i da ne postoji dokaz da je ukrajinska vlada imala bilo kakva saznanja ili kontrolu nad dešavanjima u kompleksu Južmaš. Kako su raketni motori RD-250 stigli u Sjevernu Koreju, još je misterija, navodi New York Times. Prvi nagovještaj da su motori iz ukrajinske fabrike dospjeli u ruke Sjeverne Koreje stigao je u septembru kada je Kim Jong-un nadgledao probu novog raketnog motora. Njemački analitičar Norbert Brigg tada je otkrio da taj motor ima velike sličnosti sa modelom RD-250 iz fabrike Južmaš. Turčinov. Južmaš nije dao tehnologiju. Ukrajina nije snabdjevala Sjevernu Koreju oružjem ili vojnom tehnologijom, izjavio je sekretar Ukrajinskog savjeta za nacionalnu bezbjednost Aleksandar Turčinov. Neki strani mediji prenijeli su netočnu informaciju da je ukrajinska fabrika oružja Južmaš dala raketnu tehnologiju Sjevernoj Koreji. Ta informacija je bez osnova, rekao je Turčinov, a prenosi agencija TASS. On je dodao da Kijev sjevernokorejski režim smatra totalitarnim, opasnim i nepredvidivim i podržava sve sankcije protiv te zemlje. Južmaš. Ne proizvodimo takve rakete. Ukrajinska kompanija Južmaš negirala je da proizvodi rakete za vojnu upotrebu i saopštila da nikada nije imala veze sa raketnim programima Sjeverne Koreje. Južmaš je u saopštenju objavljenom na sajtu kompanije naveo da nekoliko navoda objavljenih u tom tekstu ne odgovara stvarnosti. Južmaš nikada ranije nije imao ništa, niti ima sada sa raketnim programima Sjeverne Koreje, svemirske ili odbrambene prirode. Južmaš od proglašenja nezavisnosti Ukrajine nije proizvodio i ne proizvodi rakete i raketne komplekse za vojnu upotrebu, piše u saopštenju. Ta ukrajinska fabrika navela je da je jedini serijski motor koji je isporučivala prethodnih godina namijenjen izvozu u Italiji i da ga nije moguće koristiti na balističkim raketama u vojne svrhe. Kompanija Južmaš iz ukrajinskog grada Dnjepra navela je da ne samo da nije glavni proizvođač raketa za Rusiju, nego i da ne isporučuje rakete, njihove dijelove i jedinice konstrukcije, uključujući raketne motore.